Rusija je uputila notu Sjedinjenim američkim državama sa zahtevom da obustave isporuke oružja u Ukrajini, izjavio je ruski ambasador u Vašingtonu Anatolij Antonov. On je za TV Rusija 24 ocenio da američke isporuke oružja u Ukrajini ne doprinose traženju diplomatskog rješenja, prenosi list iz Vestija. Da li smo uputili notu? Da, istakli smo neprihvatljivost situacije kada Sjedinjene američke države snabdevaju Ukrajinu oružjem. Tražili smo da se prekine ta praksa, naglasio je Antonov.